U jutarnjim časovima tokom vežbi gađanja na gradskom strelištu u Novom Sadu, kako nezvanično saznajemo, mladić je vatrenim oružjem slučajno sebe pogodio u predelu grudnog koša i usled povreda preminuo. U zvaničnom saopštenju Ministarstva unutrašnjih poslova navode da je mladi polaznik tragično, nesrećnim slučajem, izgubio život. Prema zvaničnim informacijama Zavoda za hitnu medicinsku pomoć, njihova ekipa intervenisala je oko 9 časova i 17 minuta. Na licu mesta zatekli su 21-godišnjeg muškarca ranjenog vatrenim oružjem. Nažalost, i pored pokušaja reanimacije, mladić je preminuo. Na licu mesta uviđaj su uradili pripadnici policijske uprave Novi Sad i višeg javnog tužilaštva.